Radi lokalno, a razmišlja globalno. To je nešto što treba da bude vodilja ovog našeg privrednog savjeta, znači da okupimo sve lokalne strukture, da saslušamo njihove probleme, te probleme da pokušamo da riješimo. Ne možemo ih riješiti na opštinskom nivou, ali moramo na nivou Vlade Republike Srpske ili Savjeta ministara, a možda i šire. Tako da u tome vidim viziju ovoga našeg savjeta i nadam se da ćemo imati podršku samim dolaskom dvojice ministara i svih naših lokalnih funkcionera. Vidim da ćemo imati. Privrede Pala preko Jahorine su motor razvoja ovog dijela Republike Srpske. Ostajemo im naravno maksimalno na raspolaganju i još jednom i sa strane mene kao ministra trgovine i turizma velike čestitke gospodinu Eleku koji je preuzeo ovu važnu funkciju i siguran sam da će na osnovu svog resursa, na osnovu svoje energije ovaj privredni savjet učiniti onim pravim privrednim savjetom, ne da to bude samo mrtvo slovo na papiru, nego da privredni savjet bude u funkciji onoga što je osnovano, to je da poboljša privredne uslove za privrednike sa opštine Pale. Mislim da je ovo dobar iskorak kako bi se definisali zajednički napori i kako bi jednostavno i lokalna uprava, kada mislim na lokalnu upravu, mislim na opštinu Pale, grad Istočno Sarajevo, zajedno sa predstavnicima realnog sektora, zajednički integralno definisali određene zajedničke politike buduće saradnje s ciljem razvoja ekonomije. Kao što to rade lokalne zajednice od Novog Grada do Trebinja, da razvijaju lokalne svoje politike i lokalne ekonomije, kao što nama je za cilj da se razvija i jača ekonomija Republike Srpske, ovo može biti samo jedan ozbiljan doprinos razvoju ekonomije Republike Srpske. Sam predsjednik novoizabranog privrednog savjeta je dobro rekao u obraćanju privrednicima da ono što treba pojačati, a to su aktivnosti direktno privrednika prema svim institucijama vlasti, znači ne da to bude zastupanje jednog privrednika koji pregovara sa opštinskom upravom, gradskom, republičkom, nego da bude privredni savjet koji zastupa grupu privrednika, u ovom slučaju ovdje se radi zaista o značajnim i dobrim privrednicima koji predstavljaju dobra preduzeća sa područja opštine Pale. Mi iz gradske uprave smo zainteresovani da također budemo inkorporirani u privredni savjet. Čestitam predsjedniku, novoizabranom predsjedniku privrednog savjeta, gospodinu Eleku, koji je pokazao na ovaj način da može da prije svega da doprinos lokalnoj zajednici, što je radio u prethodnom periodu i nema dileme da će svaki član ovog privrednog savjeta dati doprinos, a ja kao načelnik opštine Pale mogu samo da budem njima na usluze, neko ko treba te ideje da dalje promoviše, da zajedno sa gradom Istočnim Sarajevo, sa nadležnim ministarstvima i naravno predsjednikom privrednog savjeta učini da te njihove ideje budu sprovedene u djelo.